Dokument okvirnog budžeta za naredne tri godine kreiran je na osnovu projekcija o prihodima koje je Federalno ministarstvo financija dostavilo u oktobru ove godine. Budžetski korisnici su dostavili zahtjeve za dodatnim sredstvima iznad gornje granice rashoda, isti iznos je 9.409.795. Vlada je priznala 2.616.000, što znači da su nedostajuća sredstva 6.808.000. Vlada je donijela zaključak da se određeni budžetski prihod u tom iznosu povećaju. Vlada Tuzlanskog kantona odlučila je predložiti odluku o privremenom finansiranju za prva tri mjeseca iduće godine. Odluka podrazumijeva da rashodi u prva tri mjeseca iduće budu na nivou ostvarenom u istom periodu ove godine. Na sjednici je prihvaćena informacija o broju radnika i visini obaveza za neuvezani radni staž u privrednim društvima koja su bila ili su još u većinskom vlasništvu Tuzlanskog kantona. S tim u vezi je rečeno da je na javni poziv kojeg je objavilo resorno federalno ministarstvo apliciralo 6 firmi, odnosno 134 radnika. Prošlo je 5. S tim da su na neki način i prepolovili otprilike te liste koje su bile za penzionisanje, tako znači od 134 radnika koliko je trebalo, koliko se je konkursalo, dobili smo 62 radnika. Federalno ministarstvo je za te poslove za Pio Mio će izdvojiti 424.000. Na sjednici je prihvaćen zaključak prema kojem vlada Tuzlanskog kantona pruža punu podršku sindikatu Gikila. Vlada će nastaviti dalje pratiti razvoj situacije u Gikilu, evo, a preko sindikalne organizacije, bukvalno, znači oni su preuzeli na sebe da će oni maksimalno vršiti, pressing na upravu i nadzorni odbor Gikila kako bi oni ispoštovali sve zakonske obaveze i norme. U cilju realizacije programa ulaganja sredstava vodnih naknada u oblast vodoprivrede u 2018. godini, Vlada je dala saglasnost na odluku o odobravanju 90.000 maraka za finansiranje troškova izvođenja radova na projektu izgradnje rezervoara za pitku vodu u mjesnoj zajednici Turija općina Lukavac. Na prijedlog Ministarstva privrede, Vlada je donijela pravilnik o provođenju postupka dodjele sredstava za subvencioniranje dijela kamatne stope privrednim subjektima sa područja Tuzlanskog kantona. Radi se o završetku projekta subvencioniranja dijela kamatne stope za kredite privrednih društava, a u okviru čega je putem Šparkase banke privrednicima sa područja kantona na raspolaganje stavljeno ukupno 25,1 milijun maraka.